Mislim da je najveći neprijatelj ove zemlje i Republike Srpske i Federacije i nivoa BiH upravo korupcija. I da je ovdje očigledna ta podjela između onih koji postiču korupciju, to jest ništa ne rade da spriječe korupciju, i nas koji želimo da se korupcija maksimalno iskorijeni iz ovog društva, jer to je zaista pošast koja je zaharala svim institucijama ove zemlje i koja u suštini uzima svoj najveći danak. Imam osjećaj da pravosuđe pod tim sindromom nekažnjivosti, nerada, nezamiranja, u suštini čini taj ključni napor da se konačno ispitaju krupni slučajevi korupcije, visoke korupcije, kojih je, nažalost, jako puno, a u suštini se ništa konkretno ne radi. 2019. godine je jedan skandalozan pokazatelj koji govori da je samo jedna potvrđena optužnica za visoku korupciju, samo jedna. Branislav Borenović, predsjednik PDP-a, izbjegao je da konkretno odgovori zašto je falsifikovao podatke u potvrdama o radnom stažu u svojoj stranci i na sve stavio svoj potpis. Borenović se našao u centru afere zbog konkursa u gradskoj upravi Banja Luke. Potpisao je potvrde o radnom stažu u PDP-u sa lažnim podacima dvjema djevojkama koje su se prijavile na konkurs u gradskoj upravi Banja Luke. Dok u svom činu ne vidi ništa sporno, zasmetalo mu je pitanje novinara ATV-a. Umjesto odgovora obrušio se na novinara. Vi zaista, ja se divim vašim pokušaju da nađete dlaku u jajetu opozicijnim strankama, to radite jako neuspješno. Meni je drago što smo partija koja daje šansu mladim ljudima da radi. Da li i kako i na koji način su ispunili određene stažne norme, to se naravno propisuje zakon i lako je to provjeriti. I provjerili smo podaci iz Poreske, govore da su Nikolija Mušić i Milica Stojisavljević radile u PDP-u, ali sa prijavom na pola radnog vremena i sa srednjom stručnom spremom. Iako uslove nisu ispunile, posao u gradskoj upravi Banja Luka su dobile. Kako je ATV ranije objavila, Nikolija Mušić i Milica Stojisavljević su iz stranačkih prostorija PDP-a u kabinet gradonačelnika došle čim je Draško Stanivuković preuzeo mandat. Potom je za njihova radna mjesta raspisan konkurs. Jedan od uslova bio je godina dana radnog iskustva sa visokom stručnom spremom. Još od kampanje Stanivuković je bivšoj administraciji spočitavao zapošljavanje u upravi i tvrdio da će sa novom sve biti po zakonu i transparentno. Čini se da nije. Potpisivanje potvrda sa netačnim podacima je krivično djelo.